Dobar dan, ja sam Asja Petersen, dolazim iz Zagreba, ja sam verificirani pilates edukator. Ja inače predajem pilates tehniku na fitness učilištu u Zagrebu, tamo imam i svoj studio za pilates već 14 godina. Ja sam inače u svojoj struci poznata po tome da me zanima da je kretnja efikasna, da je sigurna i da poštuje te zakonitosti, jer nije nužno uvijek, često ljudi griješe kad misle bilo kakvo kretanje je dobro kretanje. Ukoliko se radi o šetnji kroz šumu ili u neke planine, ako odete, to je u redu, ali ako uzmete težinu, opterećenje i te radnje ponavljate često, a nisu ispravne, onda si zapravo možete napraviti i dosta štete misleći da radite nešto dobro. Ja pratim, radi i surađujem sa profesorom Stuart McGillom. On je inače znanstvenik koji ima svoj laboratorij kojeg financira kanadska država i mjeri kako se ponaša kralježnica u određenim položajima i pod određenim opterećenjem. Ljude iznenadi kada vide da, i kad argumentiram, ne samo zato što sam ja to rekla, to ništa ne znači, ali kad imate argumente zašto nešto nije dobro, onda se treneri često zabrinu jer su nam u našoj struci neke kretnje bile jako dugo prisutne i radili smo ih misleći da radimo dobre stvari, a u stvari baš i nisu tako funkcionalne. Hvala vam.